Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić pozvao je građane Srbije da na lokalnim izborima u nedjelju 31. maja glasaju za listu Srbija sutra Aleksandra Vučića. Mi iz Republike Srpske nismo zaboravili sve uvrede koje su nama upućene bez osnova i razloga i zato pozivamo građane Srbije da glasaju za one koji nisu vrijeđali pripadnike svog naroda, koji su, osim toga što su radili, gradili, čuvali dostojanstvo Srbije i naše nacionalno zajedništvo, naglasio je Stevandić. On je građane Srbije posebno Novog Sada i Beograda, koji u nedelju izlaze na izbore, podsjetio da istorija nije podigla spomenik ni jednom kritičaru, ni onom koji je omalovažavao svoju državu i stalno joj nešto prigovaravao. Stevandić je dodao da su, za razliku od toga, u Srbiji brojni spomenici, bolnice, putevi, pruge i mostovi koji su znak da iza oni koji Srbiju vole ostaju dijela, a ne prazne riječi. Tako da vi morate da birate između ljudi koji osim kritika i praznih riječi za Srbiju nisu radili ništa drugo i onih koji su Srbiji vratili dostojanstvo, koji je grade, vraćaju je ugled i snagu, naveo je Stevandić u videoporuci na društvenoj mreži X.